Ima li lijeka za Bosna lijek, pitanje na koje danas niko nema odgovor u Bosni i Hercegovini. Kompanija ima dvije uprave koje ne priznaju jedna drugu, a obje tvrde da su baš oni ti koji treba da upravljaju Bosna lijekom. Međutim, ni jedni ni drugi nisu zvanično upisani u registar jer članovi Komisije za vrijednosne papire nemaju ovjerene mandate još od 2009. godine. Zbog toga je do daljnjeg u kompaniji na dijelu status quo, a to je pozicija koja najviše štete nanosi Bosna lijeku. Ovo postoje pomalo trakavica. Vi znate da imamo situaciju da je Komisija za vrijednosne papire priznala skupštinu koja se održala nedavno i koju je inicirao u međuvremenu dakle, fond koji je postao većinski vlasnik u smislu da ima najveći broj dionica. Time je vlada postala drugi dioničar dok je u vrijeme ovih dešavanja bila prvi i održao su skupština koju su izabrali nove predstavnike u nadzorni odbor. Najveći krivac za katastrofalno stanje u Bosni lijeku je bivši direktor Edin Arslanagić koji je ovom firmom suvereno gospodario 20 godina. Za to vrijeme stekao je enormno bogatstvo čije porijeklo je teško dokazivo. Upravo zbog toga Arslanagić koji je otišao u penziju 2012. godine ima interes da Bosna lijek ne profunkcioniše. Jer dogodi fokus na ogromnim problemima u firmi, malo je vjerojatno da će krenuti istraga o tome kako su oni sinovi stekli imovinu veću od 6 miliona maraka. Mislim da je nevjerovatno da danas neko, ni on jedini, ima još ljudi takvih, da je nevjerovatno da pojedinci imaju toliku imovinu, raspolažu toliko imovinom. Ja sam proveo 10 godina u Libiji radeći po pustinji, imao dobra primanja, ali i dalje živim u stanu 64 kvadrata, ima vikend, to je sve što, i to kupio sam stan od 50, a živim u stanu 64 koji je očev stan, a otac živi u mom stanu. A 10 godina radio u Libiji, 10 godina radio po gradilištima, ima odlična primanja. Neko ko nije izašao dana odavde ima basnoslovno bogatstvo za koje vjerovatno i ne znamo. Porodica Arslanagić je bogataška i to ne samo za bosanske nego i evropske standarde. Glava porodice Edin Arslanagić u poređenju sa svojim sinovima je najsiromašniji. Na njegovo ime registriran je tek stan od 106 kvadrata u sarajevskom naselju Ciglane, čija je procijenjena vrijednost nešto veća od 300.000 maraka. Odmah, pored oca, u stanu jednake kvadrature stanuje sin Amar Arslanagić. Pored ovog, on ima i veći stan od 109 kvadrata u sarajevskom naselju Koševo. Kada ga zamori gradska vreva, Amar odmara u apartmanu u Bosna-Lijekovom naselju na Bjelašnici od 90 kvadrata, procijenjen na gotovo četvrtinu miliona. Ni u Sjedinjenim američkim državama Amar ne bi bio beskućnik. U predgrađu američkog grada Atlanta posjeduje dvospratnu kuću od 325 kvadrata. U registrima nekretnina piše da je vrijednost kuće 369.000 dolara. Dobro situirani Amar vozi odgovarajući automobil Porsche Pan Ameru, čija je prodajna cijena 200.000 maraka. Samo 2 minuta hoda od Amarove američke kuće počinje imovina mlađeg sina Vedada. Kuća od 281 kvadratni metar ima i bazen i zbog toga je procijenjena na 391.000 dolara. Iako živi i radi u Sjedinjenim američkim državama, najviše imovine Vedad je stekao u Sarajevu. Stan od 157 kvadrata u blizini Skenderije vrijedi više od pola miliona maraka. U sudskom registru upisan je kao vlasnik firme AZ, čije je sjedište u Sarajevu. U vlasništvu firme je slastičarna Bombon smještena u blizini zgrade predsjedništva u Sarajevu. Ova slastičarna sa unutrašnjim prostorom i baštom vrijedi oko milion maraka. Kruna Vedadove imovine porodice Arslanagić bez sumnje je luksuzna vila u starom dijelu Sarajeva iznad Vaščaršije. Mjesecima se kuća iznajmljivala u oglasima za 20.000 maraka mjesečno. Evo i zašto. Na 530 kvadrata prostiru se dvije spavaće sobe, radna soba, terasa sa pogledom na grad, vinoteka, sto za bilijar, soba za fitness, sauna, tursko kupatilo, velika garaža i bazen. Ukupna vrijednost nekretnina Arslanagića, ubrajajući tu i skupocjene automobile, veća je od 6 miliona maraka. Moja primanja, vaša primanja i svakog su evidentirana od strane državnih organa. Rasude imate da dokažete, imovinu imate i ta tri segmenta kad poredamo i da vidimo onda odakle kako šta. To je vrlo jednostavno. Ako pokaže da je to,
ok, a sumnjam da se može to dokazati. Kada se sagledaju primanja Arslanagića, potpuno je jasno zbog čega su tako grčevito željeli da ostanu na čelu Bosna Lijeka, odnosno zbog čega danas imaju interes da kompanija ne profunkcioniše. Edin Arslanagić je zaradio više od 1.000.000 maraka bruto plate tokom svojih posljednjih 5 godina direktorovanja. Pred sami odlazak u penziju imao je gotovo 250.000 maraka godišnju bruto platu. Na to je dodao regres i troškove za telefon od po 8.000 maraka, 20.000 maraka za reprezentaciju i isto toliko za poklone. Uz redovnu direktorsku platu primao je i izdašne bonuse za uspješan rad kompanije. Od 2005. godine redovno je dobijao godišnje bonuse veće od 100.000 maraka. Pokazuju dokumenti do kojih je došao žurnal. Najveći pojedinačni bonus isplaćen je Arslanagiću 2005. godine i iznosio je 175.000 maraka. Amar Arslanagić je u Bosna Lijeku zarađivao na drugačiji način. Sa platom nešto manjom od 100.000 maraka i zanemarivim regresom, Amar je na druge načine gomilao svoje prihode veće od 500.000 maraka godišnje. Najviše je odlazilo na dnevnice, reprezentaciju i takozvane ostale usluge. Amar je tako u 2012. godini u prosjeku dnevno imao na raspolaganju 770 maraka na dnevnice i putne troškove, 70 maraka na telefon svaki dan i 414 maraka dnevno na reprezentacije. Ta gospoda nije imala jednu karticu, nego više njih. I uglavnom kad smo upoređivali datume trošenja sestava i datume putnih naloga, To je razlika, znači to je većinom korišteno u privatne svrhe. Tih kartica i putnih troškova otprilike iznosi su negdje oko 100.000 konvertibilnih maraka. Uz ogromna primanja, bonuse, fantastične dnevnice i troškove za telefon, Arslanagićima su na raspolaganju bile i kreditne kartice sa Bosna Lijekovim parama, koje su uglavnom korištene za provod. Inspektori kojima rukovodi Dervišević istraživali su i trošenje novca za poslovne kartice Amara Arslanagića. On je poslovnu karticu Bosna Lijeka trošio i u elitnom moskovskom striptiz klubu. Tamo je platio račun 21. septembra 2011. godine, 10 minuta poslije ponoći. Nemamo detaljan uvid u plaćeni račun u poznatom klubu Kuznjetskis Most 19, pa nam nije poznata usluga koju je Arslanagić platio u klubu koji se ponosi ljepotom svojih profesionalnih plesačica. Od početka 2010. do marta 2012. godine Amar Arslanagić je jednu od Mastercard poslovnih kartica Bosna Lijeka koristio 216 puta i napravio račun od ukupno 188.000 maraka. Na 4 poslovne kartice koje je koristio, potrošio je više od 1.200.000 maraka u nešto više od 6 godina. Kada je birao hotele, Amar Arslanagić birao je samo najluksuznije i najskuplje. U aprilu 2010. godine odsjeo je u luksuznom hotelu u Dohi. Dioničare Bosna Lijeka njegov boravak u ovom hotelu koštao je više od 11.000 maraka. 2 mjeseca poslije odsjeo je u istom hotelu, ali nešto kraće, pa je boravak koštao 3.400 maraka. Čini se da je za Amara poseban užitak bilo poslovno putovanje u Dubaji u maju 2011. godine. Na vrhuncu provoda potrošio je više od 14.000 maraka u odmaralištu Atlantis de Palm, odnosno poznatom otoku Palma u Dubaju. Za samo 2 dana u ovom gradu uspio je utrošiti 19 prosječnih BH plata. 2 sedmice nakon novogodišnjih praznika 2010. godine platio je 1.500 maraka za iznajmljivanje automobila u američkom gradu Atlanti, gdje on i njegov brat Vedad imaju kuće. Ugodno se provodio i u Parizu, Miami, u Beču, Berlinu, na Jadranu. Tačno je da je plaćan servis koji je prije toga plaćen bio od strane Bosna Lijeka i još jednom je karticom plaćen isti servis. Ima niz takvih prijaterija što se tiče plaćanja sa karticom.
Kako bi neprestani priliv novca Arslanagićima bio sakriven od očiju javnosti i istražnih organa, bonuse su dobijali i drugi članovi uprave i nadzornog odbora Bosne Lijeka, za što je ova kompanija u prosjeku godišnje izdvajala oko pola miliona maraka. Dodatno je nagrađen sa 43.000 maraka bonusa u godini u kojoj je dobit kompanije porasla za oko 780.000 maraka. Tako je Tribun nagrađen sa više od 5% od ukupnog povećanja dobiti Bosna Lijeka u toj godini. Zbog toga i već nakon toga u tim trenucima počeo se pojavljivati određeni medijski natpisi, što je bilo dovoljno da se praktično upali alarm, da su zaista te indicije ukazivale na opravdanu sumnju u neracionalno, ja bih rekao, nedomaćinsko poslovanje u kompaniji Bosna, gdje su ljudi koji su objektivno vlasnici malog udjela kapitala i dionica ponašali kao da su apsolutni vlasnici gospodara života i smrti u Bosni. Tokom dvije decenije vladavine Edina Arslanagića, koliko je on bio direktor Bosna Lijeka, registrovan je niz velikih sumnjivih poslova. Izgradnja apartmana Bjelašnici, uvećane fakture za tople obroke radnicima, preskupi transport lijekova u Rusiju i plaćanje fantomskih konsultantskih usluga. Finansijska policija podnijela je 6 krivičnih prijava protiv uprave Bosna Lijeka tužilaštvu za prekršaje teške milijone maraka. Do trenutka pravljenja ovog filma tužilaštvo nije podiglo niti jednu optužnicu protiv Arslanagića. Posebno interesantno poslovanje sa firmom Brštanica, koja je inkasirala milione od Bosna Lijeka i to na toplim obrocima, ali i na izgradnji apartmanskih naselja na Bjelašnici. Firma za ugostiteljstvo i trgovinu Brštanica iz Sarajeva, čiji je vlasnik Hasan Šejpo, godinama je bila saradnik od najvećeg povjerenja za Edina Arslanagića. Hranila je radnike u restoranu proizvodnog kruga farmaceutske kompanije. Kada je povjerenje ojačalo, Brštanica je za Bosna Lijek počela i graditi. Brštanica je u ime Bosna Lijeka gradila i luksuzne apartmane na Bjelašnici. Arslanagićeva najava da će na ovoj planini izgraditi hotel nikad nije ispunjena, ali su za više od 6 godina izgrađeni elitni apartmani čija je cijena po kvadratu dostigla prodajnu vrijednost od 3600 maraka, iako je u vrijeme njihove prodaje bilo vrlo malo stanova u centru Sarajeva koji su postizali takvu cijenu. U sudskom registru nekretnina jedan od apartmana je vlasništvo Amara Arslanagića, sina dugogodišnjeg direktora Edina i također dugogodišnjeg uposlenika Bosna Lijeka. Mi imamo saznanja da imaju dva apartmana na dva sina gore Arslanagića. Brještanica je raspolagala, kažem, prodavala je te stanove i ona je imala mogućnost da raba daje od 12 i do 30% povlastice. Gospoda Arslanagić, oni su pod 30% imali povlastice kod kupovine tih apartmana. Bosna Lijek je Brštanici dao ekskluzivno pravo prodaje apartmana na Bjelašnici ugovorom iz februara 2005. godine. Brštanici je na slobodu dato da pregovara u ime Bosna Lijeka da je popusti i određuje rokove plaćanja. Vlasnik Brštanice Hasan Šepo je nekoliko dana nakon potpisivanja ugovora sa Bosna Lijekom donio odluku o prodaji apartmana kojom je omogućeno 12% popusta kupcima, a izvjesni specijalni kupci mogli su računati na čak 30% popusta, piše u dokumentaciji u posjedu žurnala. U nalazima finansijske policije navodi se da je od februara 2005. godine do januara 2010. godine kupcima apartmana odobren ukupni popust od gotovo 2 miliona maraka, što je priličan iznos u odnosu na troškove izgradnje 98 apartmana od 15 miliona maraka. Uz maksimalnu cijenu apartmana i bez popusta, Bosanek je mogao zaraditi 26 miliona maraka prodajući sve apartmane. Međutim,
Registar nekretnina pokazuje da je Bosnjak još uvijek vlasnik 40 apartmana, ukupne površine od gotovo 3200 kvadrata. Cijena tih apartmana bez popusta bila bi veća od 11 miliona maraka, što bi značilo da Bosnjak na izgradnji apartmana nije zaradio ništa. Osim Arslanagića, drugi akteri naše priče imaju dva apartmana u ovom naselju. Kompanija Ria Express ima dva apartmana od po 68 kvadrata. Brštanica je također održavala apartmane na Bjelašnici od 2006. do 2012. godine. U poslu je učestvovala i firma Carpe Diem Jasmina Šepe, sina vlasnika Brštanice Hasana Šepe. Prema nalazima financijske policije, Carpe Diem nije imao ugovor za održavanje 17 apartmana. Brštanica je obavljala još nekoliko poslova za Bosnjak. Još 2002. godine bili su jedini dobavljač ugostiteljskih usluga za Bosnjak, toplih obroka zaposlenim, pića i za organizaciju koktela. Nabavljali su i kancelarijski materijal, sitni inventar, zakupljivali dvorane i pružali usluge prevoza. Inspektori su ovaj način poslovanja opisali kao tranzitni, što opisuje znatnu razliku u cijenama po kojima je Brštanica kupovala robu i prodavala je Bosnjaku. Od 2005. do 2011. godine na taj način je napravljena razlika u cijenama od gotovo 16 miliona maraka, piše u navodima financijske policije. On je za ugostiteljske usluge angažovao firmu Brještanica koja je vršila tople obroke, reprezentacije i ostalo za Bosnjak znatno većim nego uobičajene cijene koje se kreću. Jedan segment. Drugi segment, nabavka, znači od kancelarijskog materijala i svega ostalog, vršila je Brještanica za i u ime Bosnjaka. Razlika je napravljena i u toplim obrocima, odnosno njihovoj količini. Financijska policija je otkrila da je broj obroka koje je Brštanica naplaćivala Bosnjaku uvijek bio isti, bez obzira koliko je radnika bilo na bolovanju, godišnjem odmoru ili službenom putovanju. Bosnjak je tako radnicima isplaćivao dnevnice, u isto vrijeme za njih plaćao tople obroke od oko 7 maraka po obroku. Na taj način je Brštanica Bosnjak naplatila oko 350.000 više obroka i 4 miliona maraka više nego što je trebalo. Na takozvane komplet menije i koktele otišlo je više novca, pa je razlika u fakturama veća od 7 miliona maraka. Bosnjak je firmi Hasana Šepe plaćao i radnike u restoranu i čajnim kuhinjama, nabavke sitnog inventara i potrošnog materijala, održavanje i nabavku opreme za restoran i čajne kuhinje, amortizaciju, struju, vodu, plin, smeće i druge troškove, što je od 2005. do 2011. godine koštalo gotovo 3 miliona maraka. Sve navedene fakture odobrio je Bosnjakov direktor za financije Šefik Hanžić. U trenutku pravljenja ovog dokumentarca on je i dalje na toj dužnosti, pa čak tvrdi da je ujedno i vršilac dužnosti direktora. Sva priča oko Brštanice se onda otvorila, znači na koji način se gradili ti apartmani gore, kako su i kome prodavali ti apartmani, trošenje novca na reprezentaciju i tako dalje. Sad ne pričam način kako je iznajmljen prostor Brštanici gore, cijene po kojima je iznajmljeno, neki ugovori, otpisivanje neke robe u Bosnjaku. Znači tu je bilo nekih, koliko sad sjećam, evo bilo je prije dvije godine možda 13-14 tačaka zaista koje su bile indikativne. Arslanagići su se vremenom toliko opustili da su potpuno zaboravili na kreativnost tokom osmišljavanja načina za izvlačenje novca. Kamionski transporti za Rusiju dokazu osionosti i njihovog ubjeđenja o nedodirljivosti. Kompanija Rea Express, predstavnik FedExa za Bosnu i Hercegovinu, naplaćivala je Bosnjaku prevoz lijekova iz Sarajeva do Moskve 25.000 maraka, a potom angažovala hrvatsku kompaniju TGT Obrt da isti prevoz napravi za 5.000 eura. Ovo je za Žurnal tada potvrdio Krešimir Vrdoljak, vlasnik kompanije TGT iz Zagreba. Dokumenti do kojih je došao Žurnal pokazuju da je u 2011. godini ovakvih transporta moglo biti i više od 20, ali u saradnji sa drugim kompanijama, jer je REA prekinula saradnju sa TGT-om i nikada nisu platili posljednji račun iz februara 2011. godine.
Kompanija Rea Express iz Sarajeva imala je povlašten položaj kod Bosna Lijeka. Dobijali su sve poslove, iako dokumenti žurnala pokazuju da su druge kompanije nudile neuporedivo niže cijene prevoza. Dok su kompanije poput Ultraspeed iz Beograda i Sarajeva nudile prevoz od Sarajeva do Moskve u posebnim kamionima za 5.300, odnosno 4.850 eura, Rea je za slične usluge tražila 25.000 maraka. Sa svakim transportom Bosna Lijek je plaćao 15.000 maraka više nego što je trebalo. To je 300.000 maraka za samo 20 pošiljki u 2011. godini. Ermin Alamerović, direktor REA, nezvanično je potvrdio za žurnal da je ova kompanija angažovala druge prevozničke firme u posebnim prilikama, ali nije želio govoriti o detaljima. Alamerović je tražio da upit pošaljemo zvaničnim putem, ali njegov zvaničan odgovor nikada nismo dobili. Uglavnom, veće cijene nego uobičajene koje se koriste u transportu, kad smo uzeli uporedne cijene, angažovane određeni lica sa. Inače su angažovane firme sa većim ciframa u odnosu na uobičajene i kod prevoza i kod ugostiteljstva i kod svega ostalog. Edin Arslanagić omogućuje proteklih godina dvijema kompanijama iz Švicarske i Britanskih djevičanskih otoka novčanu korist od gotovo 5 miliona eura. Sve ovo konstatovala je financijska policija koja je dokumentaciju dostavila Sarajevskom tužilaštvu. Bosna Lijek je od 2006. do 2009. godine uplaćivao novac švajcarskoj kompaniji za usluge širenja na rusko tržište. Nije jasno o kakvom širenju se radi jer je Bosna Lijek u Rusiju već imao partnere i to jednu od najvećih ruskih kompanija za trgovinu lijekovima. Tokom 2010. i 2011. godine isti je posao za mnogo veće iznose povjeren jednoj kompaniji registrovanoj na britanskim djevičanskim otocima, državi koja je u svijetu poznata kao poreski raj. Novac je svoje puteve pronalazio do Rusije, djevičanskih otoka, Moldavije, Libije i Ujedinjenih Arapskih Emirata. Sva ova saznanja financijska policija uvrstila je u prijave koje je poslala tužilaštvu. Bosna Lijek ima ugovor sa poznatom ruskom kompanijom Protek još od oktobra 2003. godine. Ugovor teže gotovo 80 miliona maraka, nekoliko je puta dopunjavan i produžavan sve do kraja 2012. godine. Upravo zbog toga policija sumnja ugovore koje je od 2006. godine Arslanagić sklapao sa nepoznatom kompanijom Mullen Marketing iz Švicarske. Suština je bila da Mullen u Rusiji traži kupce Bosna Lijekovih proizvoda na veliko. Ugovor sa Protektom davao je ovoj ruskoj kompaniji ekskluzivno pravo distribucije lijekova, pa inspektori sumnjaju da je Arslanagić Mullenu priznavao zasluge bez pokrića. Dogovor je bio da Mullenu ide u prosjeku 7% od vrijednosti poslova koje osiguraju Bosna Lijeku na ruskom tržištu. Svoju prvu proviziju Mullen je naplatio u maju 2007. godine, i to na osnovu prodaje lijeka Enterofuril preko Proteka. Inspektori nisu pronašli jasnu vezu između prodaje lijekova koja je već bila dogovorena sa Protekom i Mullenovog zastupanja na ruskom tržištu. Ipak, na osnovu sporazuma Arslanagića i direktora Mullena Jamina Lotena, Bosna Lijek je isplatio prvu proviziju od 42.000 maraka. Praksa se nastavila i naredne godine sa 274.000 maraka. Obuhvatili smo firme, znači iz Moldavije, firma iz Rusije, onda firma iz ostrova, Kajmakskih ostrova i angažovanje ljudi po ugovoru za istraživanje tržišta koji uopšte nisu realizovali nikakve poslove, a dobijali su novac. Otprilike cifra radi se oko 5 miliona eura i oko milion konvertibilnih maraka. Transakcije koje su inspektori pregledali pokazuju da je Mullen osigurao cjelokupnu prodaju Bosna Lijeka u Rusiji. Saradnja sa Mullenom završena je tokom 2009. godine kada je pronađen novi Bosna Lijekov zastupnik u Rusiji, kompanija sa otoka poznatog pod takozvanim offshore kompanijama. Inspektori su uspjeli sabrati ukupnu cifru koju je Bosna Lijek isplatio za ove dvije kompanije.
Zastupniku Mulen Marketinga SA Švicarska plaćeno je 377.468 američkih dolara i 552.938 eura na račun u Luksemburgu. Zastupniku Peterton Services SA britanski djevičanski otaci plaćeno je 3.733.397 eura na računa otvorene kod dviju banaka u Kipru, a sva na štetu dioničara Bosna Lijeka, piše u dokumentaciji koja je dostavljena tužilaštvu. Bosna Lijek je ovim kompanijama na kraju platio više od 8,5 miliona maraka. Kompanije Mule nema u zvaničnom registru švicarskih kompanija koje je dostupa na internetu. Na internetu generalno nema nikakvih informacija o Mulenu, niti broja telefona. Na adresi koja je navedena u ugovoru sa Bosna Lijekom danas su registrovane tri druge kompanije. Nažalost, ja bih rekao nažalost, potvrdile se zaista nalazom trenerske policije, potvrdile se i najcrnije slutnje, čak se pokazali nalaz gori od onog što smo i mogli očekivati i na što su nam ukazivali, i to je onda upalo potpuno alarm u vladi da moramo nešto poduzeti. Saradnju Bosna Lijeka sa Petertonom je još teže objasniti. Model saradnje je bio sličan kao i sa Mulenom, isplaćivane su provizije za ukupni promet koji je Protek pravio proizvodima Bosna Lijeka, otkrili su inspektori. Prema obračunu iznosa za agentski ugovor Peterton Services, koji je sačinjen od strane sektora za inostrani marketing i prodaju, iznos od 2 miliona eura predstavlja iznos obračunate provizije zastupniku Peterton Services na bruto prodaju Bosna Lijekovih proizvoda u 2011. godini kupcu Protek, koja je iznosila 21 milion eura. Ugovor Arslana Gića i Andrea Satie Moustarsa, direktora Petertona, sadržavao je odredbu po kojoj je ortačka kompanija za svaki dogovor o prodaji lijekova morala imati pismenu dozvolu Bosna Lijeka. Bez takvog odobrenja Peterton nije mogao sklapati dogovore, a time ni naplatiti proviziju. Inspektori nisu uspjeli pronaći tragove pismenih odobrenja iz Bosna Lijeka. Federalni inspektori smatraju da su ugovori sa ove dvije firme fiktivni, jer u poslovnoj dokumentaciji Bosna Lijeka nema nikakvih pismenih odobrenja Bosna Lijeka datih zastupnicima za pregovaranje, sklapanje i potpisivanje ugovora sa kupcima na teritoriji Rusije. Također, nema ni jednog zaključenog ugovora o veleprodaji s kupcima putem zastupničkog posredovanja, a što je osnova za plaćanje zastupničke provizije. Inspektori su u svom izvještaju zaključili da nisu pronašli dokaze da su dvije kompanije uradile posao za koji su plaćene milijonskim iznosima. Niz indicija koje su ukazivale na činjenicu da se Bosna Lijeka dešavaju neke stvari koje baš nisu normalne. Vlada Federacije i Ališa, kad sam došao za premijera, opredeljivao sam se da svoju imovinu Federacije Bosne i Hercegovine zaštitimo i da svoj udio u tim kompanijama koristimo na način da upravljamo sa svojim vlasništvom i da budemo ti koji ćemo uticati na odluke kompanije. Edin Arslanagić je kao direktor Bosna Lijeka Slavonovac i konsultantima u Moldavi, Libiji i Ujedinjenim Arapskim Emiratima na isti način kao što je to radio u Rusiji. U ove tri zemlje konsultanti su naplatili više od 1,5 milijuna maraka, mada je teško pronaći dokaze da su uradili bilo kakav posao. Finansijska policija je istraživala Bosna Lijekovo poslovanje u Moldaviji od 2006. godine i dokumente o tome proslijedila tužilaštvu u Sarajevu. Bosna Lijek je od 2006. godine sarađivao sa moldavskom firmom Dita Estfarm iz Kišnjeva. Arslanagić je ugovor potpisao sa direktorom ove firme, Jurijem Širtoakom, a u njemu su opisani odnosi između Bosna Lijeka i Dite. Ugovor od 541.000 američkih dolara trajao je godinu dana, a narednih godina je produžavan. Ova moldavska kompanija je uvozila i prodavala proizvode Bosna Lijeka na koje je imala popuste i bonuse za prodaju iznad određenih granica. Uz sve to, Arslanagić je plaćao i konsultante za ovo tržište i to ni više ni manje nego samog Širtoaka.
Praksa je trajala godinama, iako je Bosna Lijek sve vrijeme imao zaposlenog direktora odjeljenja za inostrana tržišta Samira Talibečirevića. U njegovom je ugovoru pisalo da treba redovno održavati kontakt sa kupcima i zastupnicima na tržištima Istočne Europe i bivšeg Sovjetskog saveza. Iz navedenih opisanih glavnih dužnosti i zadataka je evidentno da su ovaj sektor i odjeljenje bili zaduženi za što bolje plasiranje i prodaju medicinskih pripravaka na predmetnom tržištu, te da nije ni postojala potreba za konsultantom, piše u nalazima istražitelja. Provizija se ipak isplaćivala. Prva je iznosila tek nešto više od 5000 dolara u 2007. godini. Već naredne godine taj iznos porastao na gotovo 30.000 dolara, ali se odnosio također na 2007. godinu. Umjesto Juriju, novac je ovaj put uplaćen na račun Svetlane Širtuaka. Inspektori su zaključili da je ova uplata u suprotnosti sa ugovorom koji je Arslanagić potpisao sa Ditom, jer se u njemu Svetlana nigde ne spominje. Na isti način je uplaćena i provizija za 2008. godinu od 16.000 eura. Ja sam iznenađen i frapiran načinom njihovog knjiženja i evidentiranja. I uopšte to nije sofisticiran način, jer do sadašnjim uvidom u poslovne evidencije i sve, ovo je za mene najeklatantniji primjer evidentnog nedomaćinskog ponašanja firme. Da ne potrebim još težu riječ, a mogu, imam elemenata i to da kažem, ali neću vizavi instituciju. Od 2009. godine Arslanagić mijenja savjetnike za Moldaviju kada je potpisao ugovor sa agencijom Wagner Agency koji je bio identičan onome sa Ditom. Edin Arslanagić, direktor Bosna Lijeka, je zaključivanjem ugovora sa agentom Wagner Agency na ovaj način omogućio sticanje direktne koristi za konsultanta u ukupnom iznosu od 84.496 eura za 2009. i 2010. godinu, a u istom iznosu nanio štetu dioničarima Bosna Lijeka, piše u dokumentaciji koja je predana tužilaštvu. Na isti način kao i u Rusiji i Moldavi, Bosna Lijek je poslovao u Libiji i Ujedinjenim Arapskim Emiratima. Ugovor sa konsultantom, a u samom Danafom iz Libije, potpisan je u junu 2008. godine. Danaf je trebao dogovoriti saradnju Bosna Lijeka i kompanije General Manufacturing of Pharmaceuticals and Medical Supplies Company Almaya i potpisivanje ugovora o prodaji lijekova u Libiji. Međutim, postoji osnov sumnje da je sa konsultantom Ausama M. Danafom iz Libije direktor Bosne Lijeka Edin Arslanagić zaključio fiktivni ugovor, jer prema raspoloživoj dokumentaciji utvrđeno je da je u 2007. godini, to jest u periodu prije zaključivanja ugovora sa konsultantom Ausama M. Danafom iz Libije, između Bosna Lijeka i kupca GMP MSCO Almaya već postojao poslovni odnos, te da je do dana 2. juna 2008. godine, kada je Bosna Lijek zaključio sa konsultantom Ausama M. Danaf iz Libije ugovor o pružanju konsultantskih usluga, Bosna Lijek kupcu Almaya izvršio sukcesivne isporuke lijekova u iznosu od 527.190 eura, navodi se u navodima istražitelja. Bosna Lijek je za konsultacije za koje su inspektori utvrdili da nisu pomogli sklapanju poslova u Libiji isplatio 214.000 eura. U vrijeme ovih isplata direktor za strana tržišta bio je Amar Arslanagić, sin direktora Edina. U Dubaju su dioničari Bosna Lijeka prošli još gore. Arslanagić je konsultantu Akrisu Aboulgasem uplatio više od 15.000 eura kao nagradu za pomoć kompaniji u prodaju lijekova Bosna Lijeka Ujedinjenim Arapskim Emiratima tokom 2010. i 2011. godine. Tih godina Bosna Lijek u ovoj zemlji nije prodao niti jednu kutiju lijekova. Niko danas sa sigurnošću ne može reći koliko je novca nestalo iz Bosna Lijeka. Drvišević i njegovi inspektori otkrili su milione koji nedostaju, istražujući svega nekoliko godina u kojima je Arslanagić bio direktor. Mislim, od svi ovih šest izvještaja počinjenih krivičnih, svi su oni sami za sebe interesantni. I to će, vjerujte, vrijeme pokazati koliko je to. Jer, pazite, tu se radi o ciframa, o milionima maraka.
Za male dioničare problemi u Bosni i Lijeku nisu završili odlaskom Arslanagića u penziju u novembru 2012. godine i prijavama protiv njega. Halil Čengić smatra da se rješavanje problema u Bosni i Lijeku odvija presporo. Ali da vam kaže da se par rješavaju, frustrirajući je što se još ništa ne rješa. Još uvijek je to sve nerješeno, jer izgleda da se ima odgovarati. Federalni premijer objašnjava da je Arslanagićeva uprava imala pomagače i priznaje da su promjene u kompaniji trajale preduga, ali ne smatra da su napravljene greške. Dakle, trajala je iz prostog razloga što je očito da uprava nije radila sama, da su i sami nadzornog odbora koji su bili tada u Bosni i Lijeku pokrivali bili u toku sa onim što radi uprava. Ne mislim da je bilo nekih proceduralnih grešaka moguće da se moglo na neki drugi način nešto napraviti, ali ono što je rađeno je prilično transparentno, potpuno otvoreno i očito je bila sprega, kažem, nadzornog odbora i uprave. E sad, kad smo krenuli u Skupštinu, da se na Skupštini postoji pitanje odgovornosti nadzornog odbora, onda je bilo očito koliko su sprezi pojedini ljudi gore u Bosni i Lijeku i dokle to sve ide. Bosna i Lijeka je još uvijek daleko od toga da bude spašen. Gotovo 30% dionica kupila je kompanija Haden, registrovana u Luksemburgu, pa vlada federacije više nije najveći pojedinačni dioničar. To neće smanjiti utjecaj vlade, smatra Nikšić. Ja se ne slažem samo da je vlada manja. Kad gledate 19%, odnosno 100% je manja. Ali od vlade samo jedan sad ima dioničar koji ima više od vlade. Prije pojavljivanja ovog fonda Hagen, kako se zove, vlada je bila najveći pojedinačni dioničar. Najveći pojedinačni dioničar. Analogno tome je glavisno od odziva dioničara na skupštini se upravlja i može se uvijek ostvariti određene odnose. Prije nego što je Haden uspio da kupi značajnu količinu dionica, to su pokušale dvije firme, ali bez uspjeha. Na jednoj od skupština Bosne i Lijeke dioničari su trebali da usvoje odluku o prodaju dionica za nepoznatog kupca, ali ta odluka nije usvojena. Američka farmaceutska kompanija Alvogen željela je prije nekoliko godina preuzeti Bosna i Lijeka. Iako je vlada federacije načelno bila za prodaju, Arslanagić je svojim glasovima na skupštini uspio zaustaviti prodaju uz veliku medijsku kampanju protiv američke kompanije. S obzirom da vlada u tom trenutku nije imala veći uticaj u kompaniji, Alvogen se povukao. U nekoliko sedmica jeseni 2012. godine, kompanija Haden je uspjela kupiti značajan broj dionica Bosni i Lijeka bez prethodne najave i po cijenama od 13 do 14 maraka. Ova kompanija je registrovana u Luksemburgu i gotovo je nemoguće pronaći bilo kakve ozbiljnije informacije o njoj. Ipak, uspjeli su kupiti više od 8% vlasništva Bosni i Lijeka nakon što im je Međunarodni investicijski fond prodao svoje dionice. U još nekoliko kupovina Haden je uspio da postane najveći pojedinačni dioničar Bosni i Lijeka sa 29,95% dionica. U dioničkim društvima 30% vlasništva je granica nakon koje je njihov vlasnik morao objaviti javnu kupovinu preostalih dionica preduzeća. Ponavljam, moj interes je da oni ono što ima i koliko ima vlada tamo bude zaštićeno i da upravljamo tim kapitalom, a ne da neko u naše ime upravlja tim kao da je to njegovo bez mogućnosti da vlada utječe na to. Vlada federacije sada je drugi po veličini dioničar sa 19,26% vlasništva. Libijski ekonomski i socijalni razvojni fond ima nešto manje od 9% dionica. Ostatak dionica Bosna Lijeka raspačan je u male udjele banaka, fondova i pojedinaca, gdje Edin Arslanagić ima 0,4% vlasništva. Haden je izabrao svoj nadzorni odbor i imenovao Nedima Uzunovića za direktora. Uzunović je godinama bio direktor predstavništva Bosna Lijeka u Rusiji, ali ga je Arslanagić smijenio. To je konkretno Nedim Uzunović koji je 7 godina bio direktor predstavništva u Rusiji, je praktično na jedan način koji je van zdravog razuma provalio u kancelarije
iako nije u radnom odnosu još, iako nigdje nije upisan, otuđuje pečate, provaljuje kancelarije, upravlja kompanijom, vrši nabavku za kompaniju. Sa druge strane, grupa ljudi iz stare uprave Bosna Lijeka okupljena oko Šefika Hanđića, direktora financija u kompaniji, izabrala je svoj nadzorni odbor. Zbog sve ove zbrke, problemi u Bosna Lijeku mogli bi potrajati mjesecima. Kako stvari stoje, ovi sad čekaju da OHR čak proglasi tu komisiju nadležnu. Koliko su moje te neke informacije, mislim na HADEM. A ovi opet koji su personificirani u tom omraženom Hanđiću kao Zetu Aslanagića, oni opet čekaju da se oni nekako vrate tamo. Najgore je što i jedni i drugi misle da tamo ostanu. Niko ne misli kako omogućiti kompaniji da normalno radi. I bez podjele među radnicima, i bez opasnosti da svaka isporuka ne bude plaćena. Poslovanje porodice Arslanagić jedna je od najprljavijih priča tranzicijske Bosne i Hercegovine. Načini na koji je trošen novac kompanije mogli bi se koristiti kao odlična ilustracija u školama za policijske inspektore. Za današnje stanje u Bosnalijeku najveći krivci su Arslanagić i uprava koju je on imenovao, ali u isto vrijeme i vlada federacije koja se godinama nije miješala u rad kompanije, a kada je to konačno uradila, napravila je više štete nego koristi, barem za sada. Sporost tužilaštva da podigne i dokaže optužnice samo produžavaju agoniju Bosnalijeka. Za razliku od drugih kompanija u kojima su se njihovi direktori igrali tuđim novcem i povjerenjem dioničara, Bosnalijek je kompanija duboko ugrađena u zdravstveni sistem Bosne i Hercegovine. Igra sa poslovanjem kompanije bila je jednaka igri sa zdravljem i životima ljudi. Zbog toga i čudi opuštenost učesnika ove afere, koji su vjerovali da do istrage nikada neće doći, pa mahinacije nikada i nisu detaljno i u tajnosti izvođene. Mreža učesnika u sumnjivom poslovanju u ovoj kompaniji izuzetno je gusta i razgranata. Nažalost, ovo nije kraj priče o Bosnalijeku. Ovo je tek početak. Nakon završetka ovog filma, Komisija za vrijednosne papire Federacije Bosne i Hercegovine potvrdila je imenovanje Nedima Uzunovića za direktora Bosna Lijeka. Na taj način riješen je višemjesečni problem paralelnih uprava kompanije. Time je promijenjen odnos snaga, ali ne i ciljevi dvije grupe ljudi u upravi. Žurnal će nastaviti pratiti razvoj situacije u ovoj kompaniji.